Evo ovako. Znači, na poziv mog branjenika Hatić Mirze, pozvan sam danas u prostoriju hotela Bosnija, gdje je on lišen slobode, prilikom lišenja slobode, on meni je tako rekao da je onaj pao sa stolce, ima ozljede na licu, nađeno je 50.000 eura, njemu se na teret stavlja iznuda, to je 295 stav 2 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Međutim, novac nije bio kod njega, ja ne znam, on sad trenutno nije dao nikakvu izjavu, trenutno tamo onaj, policija prebrojava novčance, vjerovatno, rade te operativne radnje. Ja i Mirza ćemo tek sutra davati izjavu, ja ću zastupati njegovu ženu koja je još sad u ovom momentu osumnjičena, Hatić Lejla, pa ćemo vidjeti što ćemo dalje. Uglavnom, pitao sam ga da je policija bila korektna prema njemu, nema nikakvih primjedbi i to je to. Ko je osim njega još u... Sad sam rekao da ono što ja znam da je osumnjičena njegova supruga Hatić Lejla, međutim, on je meni rekao da ona veze nema s tim, ja odo ona je sada u ulicu gdje ona živi, tamo se radi pretres, bit će pretres žipa koji vozi Hatić Mirza i to je sve u ovom momentu što ja znam. A ti je novac pronađen, kažete da nije kod njega? Ako broj ga? Nađen je u hotelu. Aha. Između, ja nisam nego nađen je na podu, tako mi je on rekao, ali to je tu. Znači u ovom restoranu. Hvala.